priče, no niti jedan iz vašeg kluba. Jeste li razočarani i kada govorimo o ovih preostalih šest, smatrate li da je to možda svojevrsno odmoravanje, odnosno namigivanje u oči parlamentarnih izbora? Ja bih rekla, nekako bi išla od kraja. Dakle, svaki put kad se neki amandman prihvati, onda tu je jedna vrsta namigivanja, kao što ste vi rekli, iako je dobro da se prihvaća amandman. Ja bih voljela da je puno više amandmana prihvaćeno. Amandmane kad dajemo na proračun, šaljemo dvije poruke. Jedna poruka kojim kažemo što je važno i što mislimo da treba biti, a ono što vladajući kažu, baš me briga, radim po svojem. Mi imamo amandmane koji su vezani kao klub, koji su vezani uz obrazovanje, koji su vezani zapravo uz znanost, ono što smo govorili, a ja imam još pojedinačne amandmane koje po cijelo vrijeme ponavljam, koji su vezani i uz zdravstvo i uz neke druge stvari i na taj način, dakle, tim amandmanima mi kao oporba kažemo ovo bi trebalo raditi, napravite to, naravno da vladajući to ne čine, a onda zamislite kad od 480 i nešto amandmana prihvate 6.